posle ovakve drame prvi na penal seriji, namešta loptu na belu tačku. Marko Marin, kapiten Crvene zvezde. Marin i Gritebust. Marin. Marin. Nema gola. Promašaj Marka Marina. Koliko samo sreće za fudbalere. Da vidimo još jednom. Pogodio je prečku i potom se lopta od noge Gritebusta odbila van gola. Wind je prvi izvođač penal serije za Kopenhagen. Na prošloj utakmici dao je gol sa penala na stadionu Crvene zvezde, gde je 76. u finalu evropskog prvenstva Panenka prvi put onako šutirao. Wind je to ponovio. Wind i Borjan. Pogađa Wind. 1:0 za Kopenhagen u penal seriji. Siguran je bio Windi ovoga puta, drugi put u dvomeču savladao je Milana Borjana. Mirko Ivanić. Drugi izvođač penala za Crvenu zvezdu. Ivanić i Gritebust. Ivanić siguran. 1:1. Fischer namešta loptu. Jedan od najtalentovanijih danskih fudbalera nije se naigrao fudbala u dvomeču. Fischer, kratak zalet. Fischer maši! Fischer maši, ostaje 1:1. Psihološka prednost za Crvenu zvezdu. Da vidimo još jednom. Kratak zalet. Katastrofalan penal Fischera. Rekao sam da je potpuno bio van prepoznatljive forme u duelima sa našim timom. Jeftović. Prilika da Zvezda povede sa 2:1. Jeftović i Gritebust. Opominje sada naravno golmana Gritebusta za ovako ponašanje glavni arbitar Gediminas Mažejka. Jeftović. Hajmo Jeftoviću. Vrlo, vrlo loš udarac Jeftovića. Neverovatan potez i vrlo, vrlo loš šut. Da vidimo. Zastao je i onda je odskočila lopta. Reakcija Mirka Ivanića. Naredni izvođač. Sveži. Kipranin. Soteriju. Piero Soteriju ima 26 godina. Jedan gol je dao u kvalifikacijama. Igrao je od 2013. do 2017. za Apoel. 45 golova na 73 utakmice. Od 2017. u Kopenhagenu. Borjan i Soteriju. Pogađa Kipranin. Dva prema jedan za fudbalere Kopenhagena.
reakcija Stola Sulbakena i navijača Kopenhagena. Žander je naredni izvođač za Crvenu zvezdu. Namešta loptu Brazilac. Četvrta serija. Žander. Žander siguran. 2-2. Vidjet ćemo ko će biti naredni izvođač za Kopenhagen. Biće to jedan od najiskusnijih. Pierre Bengtsson. 31-godišnji švedski reprezentativac. 24 utakmice za reprezentaciju Švedske. Sedmi meč ove sezone. Bengtsson i Borjan. Bengtsson skida Borjan! Skida Milan Borjan i ovo ostaje 2-2. Kreće peta serija. Marin i Jevtović promašivali za zvezdu. Ivanić i Žander pogađali. Vind i Soteriju pogađali za Kopenhagen. Fischer i Bengtsson promašivali. Sve čestitke za Milana Borjana. Radovan Pankov. Nekadašnji reprezentativac Srbije do 20 godina koji je na Novom Zelandu osvojio titulu prvaka sveta sa reprezentacijom Srbije. Radovan Pankov. Pankov siguran! Tri prema dva vodi Crvena zvezda pod velikim pritiskom. Biće naredni izvođač za ekipu Kopenhagena. A to će biti najiskusniji kapiten, grčki reprezentativac. Čovek od kojeg se najviše očekivalo u ovom dvomeču. Playmaker Kopenhagena. Njihov najbolji fudbaler, lider ovog tima, 30-godišnji Portugalac koji ima grčki pasoš. Zeka, desetka tima. Oči u oči sa Milanom Borjanom. Kratak zalet hvata Zeka. Zeka i Borjan. Pogađa Zeka. Vidjet ćemo ko će biti naredni izvođač penala za Crvenu zvezdu. ...51-godišnji Solbakken. Biće to Jovančić. Nekadašnji kapiten Vojvodine. Veliko pojačanje Crvene zvezde u prethodne dve godine. Dušan Jovančić. Jovančić i Gritebust. Promašuje Jovančić preko gola. Neverovat. Posle svega što smo videli u ovom dvomeču, katastrofalan penal preko gola Dušana Jovančića. Kopenhagen ima priliku da prođe u play-off Lige šampiona. Šansu će imati Damendoj. 34-godišnji senegalski reprezentativac. Ostaje nam da verujemo Milanu Borjanu. Tri promašena penala u seriji Crvene zvezde. Damendoj i Borjan. Endoj brani Borjan! Brani Borjan! Pa hoće li Zvezda konačno iskoristiti ovo što radi Milan Borjan? Sve čestitke Milane! Kakvo veče na Parkenu!
kakva drama! Kratak zalet Endoja neće moći ovoga puta. Drugi put skida Milan. Ovo se mora iskoristiti. Dva odbranjena penala Milana Borjana. Naredni izvođač penala za Crvenu zvezdu, Veljko Simić. Rekao sam već, penali su velika lutrija. Vole to da kažu i treneri i fudbaleri, ali došlo je vreme da se bude konkretan. Veljko Simić. Veljko Simić preko gola, šta se događa ove večeri? Širi ruke Vladan Milojević. Pa da li je moguće? Pa da li je moguće da se ovo događa na Parken stadionu u Kopenhagenu? Bartolec. Rezervista, desni bek, hrvatski internacionalac. Namešta loptu na penal. Sedma serija, kratak zalet, Bartolec. Preko gola! Preko gola i Hrvat šutira! Stolasov Baken je u totalnom šoku, baš kao i maločas Vladan Milojević. Imali kraja ovom dvomeču, imali kraja ovoj penal seriji. Promašuje i Bartolec, nema gola. Ko će sada za Crvenu zvezdu? Miloš Degenek. Pogledajte kakvo je mesto odakle se izvodi penal. Nema opravdanja za one promašaje i one udarce preko gola, ni jednih ni drugih, ali zaista je teren u Danskoj u katastrofalnom stanju. Miloš Degenek, reprezentativac Australije, povratnik u Crvenu zvezdu, jedan od najboljih, najiskusnijih. Ajmo Miloše. Degenek i Gritebust. Koncentracija Miloša Degeneka. Degenek, gol je! 4-3! 4-3! Za Crvenu zvezdu. Pogađali Ivanić, Žander, Pankov i Degenek. Opet pritisak za fudbalere Kopenhagena. Najmlađi, Viktor Nelson, 20 godina. Jedan od najtalentovanijih danskih štopera. Jedan od najboljih mladih štopera Evrope. Viktor Nelson, standardni mladi reprezentativac Danske. Velika nada danskog fudbala i Kopenhagena. Samo 20 godina, ovaj momak odigrao je dobro u oba meča. Nelson i Borjan. Nelson, pogađa Nelson. Kakva završnica, kakva drama. Dva puta je Crvena zvezda uspevala da ostane u igri. Marko Gobeljić, naredni izvođač penala za Crvenu zvezdu. Gobeljić i Gritebust. Gobeljić. Gobeljić, pogađa Gobeljić.
Vrlo lepo. Odmereno. 5-4 za naš tim. Hoćemo li videti Falka? Nećemo, zato što je izmenjen. A hoćemo li ga videti u kadru? Papajanopoulos. Sada tek Stole Sulbakken shvata da je sa tom promenom Falka, jednog od najiskusnijih, stavio pritisak. I breme, i ogroman teret na leđa štopera Papajanopoulosa. Papajanopoulos, kratak zalet. Papajanopoulos i Milan Borjan. Papajanopoulos po sredini. Pet, pet. I on mirno. Nastavlja se penal serija. Loptu namešta Milan Borjan. Golman Crvene zvezde. Evo Borjana, da vidimo. Borjan, Borjan! 6-5 za Crvenu zvezdu. Preživljava nekako Vladan Milojević celokupnu dramu. Svi moraju da šutiraju. Pa loptu namešta na penal. Sten Gritebust. Gritebust i Milan Borjan. Gritebust pogađa. Gritebust. E sad idemo ponovo iz početka. Šest, šest. Koliko je samo promašaja bilo i na jednoj i na drugoj strani. Radovan Pankov. Po razgovoru sa glavnim arbitrom Gedi Minasom Amažejkom. Raskopano je to mesto oko bele tačke. Radovan Pankov. Pankov i Gritebust. Pankov siguran. Još jednom. Pogledajte ovaj udarac Pankova. Loptu namešta Vind. Vind i Milan Borjan. Namešta i dalje Vind. Nadmudrio je dva put Milana Borjana u penalima. Dugo ovo traje. Može li Milan? Hajmo Milane. Borjan i Vind. Vind. Brani Borjan! Crvena zvezda je u play-offu za Ligu šampiona. 7-6. Apsolutni junak. Milan Borjan. Neverovatna završnica na Parkenu. Zvezda ide u play-off za elitno klubsko takmičenje. Kopenhagen je eliminisan i oni će u play-off za Ligu Evrope. Stole Sulbakken na ivici nerava. Vind posle dva pogođena penala konačno zaustavljen. Brži od vetra bio je Milan Borjan, koji je pravi zid na golu Crvene zvezde u ovoj penal seriji.
neverovatna završnica i sjajan rezultat našeg tima. Sjajna Crvena zvezda koja se borila od 54. minuta sa igračem manje. Uspela je da sačuva svoj gol. Crvena zvezda odolela je napadima Kopenhagena i onda dva puta otpisana u penal seriji. Prolazi dalje. Vind je zaustavljen. Nema prolaska. Milan Borjan je na pravom mestu. A zvezda ide sigurno u Ligu Evrope. U grupnu fazu Lige Evrope. Međutim, Crvena zvezda će se sa Young Boysom boriti za prolaz u grupnu fazu Lige šampiona.